Član smučarskog kluba Sarajevo, Istočno Sarajevo i reprezentativac BiH u biatlonu Strahinja Erić izabran je za najboljeg sportistu opštine Pale za 2020. godinu. Erić je rekao da je počastvovan ovim priznanjem te da je za njega izuzetno značajno da opština prepoznaje i podržava njegov uspjeh. Bio sam i o najboljim sportistima Republike Srpske, ali malo se nisam ni očekivao da ću biti najbolji sportista opštine, ali ne pocijenje svoj rezultat u svakom slučaju. Ipak se trud i rad isplatio. Naravno, sad se očekuje olimpijada. Uzeo sam normu za olimpijadu, sad čekamo olimpijadu i imamo sad u nedelju idemo na svjetsko prvenstvo. Isto se nadam najboljem rezultatu ikada što sam ostvario, jer spremio sam se za to, pa ćemo vidjeti što će biti. Nagradu za najbolji sportski kolektiv u 2020. godini ponosno je ponio jedini paljanski klub koji se takmiči u Premijer ligi BiH, ženski odbojkaški klub Jahorina, dok je njihov trener Danilo Tadić proglašen najuspješnijim trenerom opštine Pale u protekloj godini. A to je u stvari odraz jednog sistematskog rada, duži vremenski period, jer smo klub koji vodi računa od onih najmlađih pa do ovih najstarijih. Prošla godina nam je obilježena kao šampioni Republike Srpske i i u tom smislu smo nastavili i napravili smo neke neočekivane rezultate. Trenutno dijelimo peto mjesto. Očekujemo da ćemo se, već smo se plasirali u play-off, očekujemo još i napredak na tom planu i neke još bolje rezultate. Meni je uvijek čast biti u najuspješnijem kolektivu nego da dobijem neka lična priznanja. Ove godine komisija jednoglasno prihvatila da budem najuspješniji trener. Meni je to velika čast i zadovoljstvo i da će neki podsticaj da u buduće vjerujem u rad i da još stvaram bolje rezultate. Mi smo ove godine napravili pravu senzaciju Premier League, potrudimo se iduće godine, imamo mladu i izuzetno perspektivnu ekipu. Trudimo se, radimo, ali najbitnije nam je da ljudi iz opštine i rukovodstva prepoznaju nama kvalitet i da nam pružaju maksimalnu podršku. Načelnik opštine Pale Boško Jugović čestitao je izabranim sportistima te im poželio sreću i uspjeh u daljnjem radu. Sigurno da je njihovi rezultati su bili ograničeni. Imali su ograničen broj takmičenja i bilo je teško u toj godini koja je sva bila kompleksna ispoštovati norme, ali sigurno da su one pokazali najbolje što mogu i da će biti, da će dosljedno prezentovati opštinu Pale, grad Istočno Sarajevo, Sarajevsko-Romanijsku regiju i sigurno i Republiku Srpsku i želim mnogo uspjeha u budućnosti i sigurno i sportske sreće i sve najbolje u svakom slučaju. Nagrada za najboljeg sportskog radnika opštine Pale za 2020. godinu pripala je Stefanu Bosiljčiću, nosiocu crnog pojasa i rukovodiocu džiu-džicu kluba Jahorina, koji je za kratak period postao jedan od najmasovnijih klubova u Republici Srpskoj. Posebna priznanja za doprinos opštini dobili su Željko Šljivić, priznanje za razvoj alpskog skijanja u Palama, i Andrej Đokanović Peci, priznanje za doprinos razvoja fudbala i promocije opštine Pale. Za nemjerljiv doprinos u podršci članovima našeg društva nagrađeno je Udruženje za djecu i omladinu sa posebnim potrebama Sunce, a titulu najboljeg sportiste ponio je Boris Vujinović, nosilac zlatne medalje na međunarodnom takmičenju u stonom tenisu, kao i na zimskim olimpijskim igrama Europe. Na svečanoj ceremoniji izbora najboljeg sportiste opštine Pale za 2020. godinu proglašeno je i 15 perspektivnih sportista naše lokalne zajednice.